Ajde, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Vi ste ga? Zbrinute i one su stabilno, nalaze se na klinici za anesteziju, intenzivnu terapiju i terapiju pola, saopšteno je iz Kliničkog centra Vojvodine. Jedan teško povređeni prebačen je na odeljenje intenzivne nege bolnice u Sremskoj Mitrovici i u toku je dijagnostika. Jutros je jedan povređeni pacijent iz saobraćajne nezgode dovezen u Odluka State Departmenta, to je izjavio u Subotici na zajedničkoj konferenciji sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom nakon što su im u gradskoj kući dodeljene nagrade fondacije Ištvan Pastor. Orban poručuje da će Mađarska sa što bude uslava podeliti sa Dobar dan, obavijeste mi. Idemo na subotu i da idemo u vezu. Idemo na subotu i da idemo u vezu.
Evo, dobar dan, u emisiji Ove Srbije idemo u Smederevo, tako onda će u redu mi se zaustaviti. Evo, dobar dan, u emisiji Ove Srbije idemo u Smederevo, tako onda će u redu mi se zaustaviti. Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate emisiju Ovo je Srbija. Ja sam Zorana Košuš-Nikolić, a u emisiji između ostalih i ove teme. Jutro se dogodila teška saobraćajna nezgoda na putu Ruma-Irig, kada se kombi zakucao u unutrašnju mašinu. U nesreći je poginulo 4 ljudi, a više osoba je povređeno. Povređeni su zbrinuti u kliničkom centru Vojvodine, jedna osoba prevezena je u bolnicu u Sremskoj Mitrovici, a jedna u dom zdravlja Irig. U 20 minuta dogodila se teška saobraćajna nesreća u kojoj su učestvovali putarsko vozilo u kombiju sa Bačko-Palančkom. Mogu li da vidim moj telefon? Mama, hodi da zagri. Mamu, vodi. I ja tebe volim srce moje. Udarilo u radnu mašinu koja je upravljala DB 7600. U nesreći su poginule 4 osobe, a 7 ljudi su povređeno. Srpske bolnice se zbrinuti prevezen je muškarac, star 61 godinu, sa višestrukim povredama krvne koše i male karnice. Pacijent je trenutno u jedinici intenzivne terapije. Jutros je jedan povređeni iz teške saobraćajne nesreće dogodio u našoj bolnici. Reč je o muškarcu 1964. godište sa teškim telesnim povredama, višestrukim, pretežno su bodovi krvnih koša i male karnice. Pacijent se trenutno nalazi u jedinici intenzivne terapije i uvežba dijagnostika i rezultati lečenja će odlučiti naš tim lekara. Dvije pacijentkinje sa teškim telesnim povredama su zbrinute u urgentnom centru Kliničkog centra Vojvodina, gde je obavljena kompletna dijagnostika, pružena neophodna medicinska pomoć i izvršena primarna obrada rana. Još jedna povređena osoba prevezena je u dom zdravlja Irig, gde joj je pružena adekvatna medicinska pomoć. Dok je obavljen uviđe saobraćaj na toj deonici pruga odvijala crveno. Policija utvrđuje sve okolnosti ove saobraćajne nezgode. Opština Bačka Palanka proglasila je petak danom žalosti na teritoriji cele opštine zbog smrti 4 osobe iz Mladenova koje su nastradale jutros u saobraćajnoj nesreći na magistralnom putu Ruma-Irig. Ostale teme. Brojne probleme interno raseljenih i povratnika po ugovoru o readmisiji od 2008. godine uspešno rešavaju pravnici iz tima za pružanje besplatne pomoći. Projekat finansiraju Evropska unija i vlada Srbije, a cilj je zaštita ljudskih i imovinskih prava. Iako se pravna pomoć može dobiti u Beogradu, Nišu i Kraljevu, po potrebi advokati odlaze direktno do klijenata. Smederevka Jelena Veljković Molila me se od svoje Hamza 12. navario hoće godine kod bori Zija, sa pa ako bolešću dođe bubrega. popodne, Nakon preležane znaš, korone pa stanje dođi joj ti. se pogoršalo i od Dođi. 2022. godine A uključena je ne u znam, program vremena, hemodijalize. sve. Dok čeka odgovarajućeg donora, Kažeš, Jelena šta da mi prikuplja smetaš? sredstva kako bi A otišla šta? u Belorusiju na kadaveričnu transplantaciju bubrega i za to je Da potrebna nemam pomoć šta da građana. pričam, nego ona ova... Ka vakcine protiv raka na pacijentima. Srbija je među prvim zemljama čiji je pacijent otišao u Moskvu na lečenje. A na 8. kongresu Unije medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara Srbije, održanom na Tari, 4 stručna rada iz Kraljeva su nagrađena. Radovi medicinskih sestara iz opšte bolnice Studenica nagrađeni su za prezentaciju novih postignuća u medicini, pružanje zdravstvene nege pacijentima i promociju profesionalne saradnje. Pripadnici sektora za vanredne situacije Ministarstva Odete od nje.